Uprkos brojnim problemima koji prate Goricu poslednjih godina, stalnim blokadama, štrajkovima i milionskim dugovanjima drugim komunalnim preduzećima, rukovodstvo ovog preduzeća sebi podiže plate. I to ne za 1.000, 2.000 dinara, već za čitavih 20.000. To na osnovu platnog spiska, ali i izveštaja budžetske inspekcije, tvrdi odbornik u Skupštini grada Branislav Jovanović. Ono što je frapantno je, dok je grad vraćao ovih 500 miliona obaveza Gorica, oni, vidite, u najtežim trenucima 2016. 2017. godine oni su sebi nezakonito povećavali platu kako je utvrdila budžetska inspekcija. Prema obračunu koji je pokazao novinarima, nekadašnji direktor Gorice Nenad Mišić je marta 2016. godine na ime ličnog dohotka primio 69.000 dinara, a godinu dana kasnije, marta 2017. 98.000 dinara. Sadašnjem vede direktoru Igoru Novakoviću, tada Mišićevom pomoćniku, plata je za godinu dana sa 73.000 dinara porasla na 92.000 dinara. Ilinka Stefanović, pomoćnik direktora za pravne poslove, marta 2016. godine primila je 77.000 dinara. Godinu dana kasnije, marta 2017. čak 96.000 dinara. Oni nisu menjali masu zarada, a znamo svi da su smanjivali broj zapošljenih, jer je deo njih odlazio u parking servisa, deo odlazio u Medijanu. I to je krivično delo kad sebi ili drugome omogućiš protivpravnu imovinsku korist. U budžetskoj inspekciji kažu da je naloženo Gorici da plate smanji na nivo prepovećanja, a sav višak koji je isplaćen vrati. Šef budžetske inspekcije Aleksandar Pavlović za Zonu Plus kaže da će uraditi kontrolu nakon sledeće isplate zarada da se utvrdi da li je ili nije Gorica ispoštovala nalog inspekcije. Direktor Gorice danas nije odgovarao na telefonske pozive.